Ja sam bio đak znači ove škole, samo sad nije škola bila ovako lepa i uređena kao sad, vama je sad mnogo lepše nego kad sam ja išao. Pa sam predavao posle u ovoj školi. U okviru Dečije nedelje koja se održava od 7. do 13. oktobra pod sloganom Da pravo svako dete uživa lako, osnovnu školu Mile Dubljević posjetio je predsjednik opštine Lajkovac Andrija Živković. Danas je treći dan obeležavanja Dečije nedelje i danas je, kao što smo već najavili, dan otvorenih vrata. U gostima nam je bio predsjednik opštine Andrija Živković koji je za prvake doneo prigodne poklone, a pokloni su idu sportske opreme, lopte, vijače, čunjevi, markeri, pištaljke i tako. To ćemo rasporediti među učenicima prvog razreda i u matičnoj školi i u izdvojenim odjeljenjima. Predsjednik će sutra i preko sutra posjetiti izdvojena odjeljenja. Oni su, znači, kao što ste vidjeli, razgovarali sa predsjednikom, bili su prilično komunikativni, slobodni, pitali su ga sve i svašta. I mislim da je bilo jako zanimljivo. A nakon toga, kao što već vidite i čujete, u gostima nam je muzička škola, folklor i tako, znači protiče Dečija nedelja onako kako smo isplanirali. U prostorijama škole realizovana je i radionica folklora Zaigrajmo srcem, u kojoj su učestvovali mališani iz folklornog ansambla, kulturni centar Hadži Ruvim, ali i muzički mozaik koji su pripremili učenici muzičke škole Živorad Grbić Lajkovac.